السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Među ashabima koji su učestvovali na Bedru spomenut ću prvog kojeg ću spomenuti je Hazreti Yazid bin Rubejš. On je bio iz Benu Aslam kurejšijskog plemena. Oni su bili pod ugovorom sa plemenom Benu Abdul Shams. Neki ga nazivaju Arbad, ali ovo nije tačno. Njegov otac se zvao Rukejš bin Iyad, a njegova titula je bila Abu Halid. On je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku, to jeste bitka kod Rova, i u svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U bitci na Bedru Hazreti Yazid je ubio osobu koja se zvala Ebu Sufjan. Jedan od njegovih braće se zvao Hazreti Sejd bin Rukejš, koji je sa njim zajedno sa svojom porodicom se preselio iz Mekke u Medinu i on je ubrojan među prvim muhadžirima koji su se preselili iz Mekke u Medinu. Hazreti Abdurrahman bin Rukejš je bio njegov drugi brat i on je postao šehid u bitci na Uhudu. Amina binti Rukejš je bila jedna od njegovih sestara. Ona je primila islam skroz na početku u Mekki još dok je bila. I ona također sa svojom porodicom se preselila iz Mekke u Medinu. Hazreti Yazid na dan bitke Jamama, on je postao šehid u toj bitci, to je 12. godina poslije hidžre. Ja sam spomenuo ove detalje u vezi ove bitke Jamama prije. Ova borba se dogodila u vrijeme hilafeta Hazreti Ebu Bekra u 11. godini poslije hidžre. Prema nekim historičarima ova borba se desila u 12. godini poslije migracije, poslije hidžre. Ova borba je bila protiv Muselima bin Zab ili Muselima lažova u mjestu zvanom Jamama. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je postavio Ikrama bin Abu Džehel kao vojskovođu i poslao bataljon u to mjesto da se bore protiv Muselime. Hazret Šerabil bin Hasana je išao iza njega sa svojim bataljonom. Hazreti Ikrema prije nego što je se sastao sa Hazreti Šerabil je započeo bitku protiv Muselima, tako da bi on mogao da postigne tu pobjedu. Kako god Muselima je njega pobjedio,
Kada su vijesti došle do Hazreti Šarabil, on je zastao. Hazreti Ikrama je poslao pismo Hazreti Abu Bekru radijallahu anhu, ali odgovor od Hazreti Abu Bekra je bilo da se ne vraćaju, jer bi prouzrokovalo da ljudi postanu kukavice. On je rekao: sakupi svoj bataljon i idi se bori protiv pobunjenika. Poslije ovoga on se je borio u Jemenu protiv ovih pobunjenika i on je Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu poslao pismo ovom drugom komandantu i rekao mu je da tu čeka dok Halid bin Walid stigne sa svojom vojskom. Hazreti Abu Bekr je poslao Halida bin Walida i veliki bataljon Ensarija sa njim da se bore protiv Musailima. Hazreti Sabit bin Kejs je bio poglavica Ensarija. Hazreti Abu Huzeifa je bio lider muhadžira. Također Hazreti Zaid bin Hitab. Hazreti Šarabil, prije nego što je Hazreti Halid bin Walid stigao tu, počeo je da se bori protiv Muselima i on je također bio pobjeđen. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je poslao još jedan bataljon iza Hazreti Halida bin Walida. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je govorio: ja ne želim da koristim ashabe koji su učestvovali na Bedru. Ja želim da oni sa svojim dobrim djelima dođu do svog gospodara. Da Allah im podari da praktično oni također pokažu svoj primjer. Kako god oni jesu učestvovali u nekim drugim borbama. Hazreti Omer radijallahu anhu je imao različito mišljenje o ovome. On bi koristio ashabe koji su se borili na Bedru u svojim bataljonima. U svakom slučaju muslimanskih vojnika u ovim bataljonima je bilo ukupno 13.000, a Muselima Kazab je imao, zapisano je 40.000 svojih vojnika. Nahalul Ridža bin Ufa je bio jedan od pratioca Muselime. On je dolazio kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i učio o Kur'anu i naređenjima i o vjeri. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ovog čovjeka u mjesto Jemama tom narodu da bude njihov učitelj. Tako da on može da dokaže da to što je govorio Muselima da je on poslanik, da je to neistina i laž. Ali ova osoba je postao nevjernik u tom mjestu i on je svjedočio, naravno lažno, da je čuo od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao da je poslanik Bože sačuvaj rekao da je Muselima dio njegovog poslanstva i da je uključen sa njim u poslanstvo. U svakom slučaju osoba kad napusti vjeru, to je bilo i u prošlosti, a i sada oni počnu da lažu i da izopačavaju i govore lažne riječi. Ovo je način kako se ponašaju ljudi koji ostave vjeru i napuste Božji put. U svakom slučaju Benu Hanifa, koje je pleme od Muselima, ovo je uticalo njegove riječi i svjedočenje, tako da su oni naravno bili još više privezani uz Muselimu i povjerovali su mu. Ova osoba koju je časni poslanik poslao za moralni trening drugih ljudi, ali kada je on rekao na suprotno i počeo da svjedoči da je Muselima ispravan i da je njegovo poslanstvo ispravno, ljudi nisu toliko vjerovali Muselimi koliko su kada je on ovo posvjedočio. I onda su počeli da budu poslušni Muselimi. Oni su mu rekli: ti napiši pismo časnom poslaniku, jer on ne prihvati, onda ćemo mi da tebi pomognemo protiv njega. I ovo je bio razlog tog rata. Kada je Muselima saznao da Halid bin Walid radijallahu anhu dolazi blizu njega, Hazur kaže ovo su detalji iz tog rata i kako je Hazreti Abu Bekr poslao Halida bin Walida u tu borbu. Kada je Muselima saznao da Hazreti Halid bin Walid dolazi u mjestu Akraba, on je stavio kamp u to mjesto i pozvao je mnoge ljude koji su došli tu da ga podrže.
Muđam bin Murara u to vrijeme sa svojom nekom grupom je krenuo prema muslimanima. Muslimani su ga zarobili i njegovu grupu. Hazreti Halid je ubio tu grupu ljudi s njim, ali je njega ostavio živog. Zato što u plemenu Benu Hanifa oni su poštovali ovoga poglavicu i zbog toga on je njega ostavio živog, nije ga ubio tad, ali naravno ovo je bio rat. Sin od Muselime, Šerabil, je rekao Benu Hanifi da je danas, tom plemenu, da je danas dan kada oni trebaju da pokažu svoju hrabrost. I on je nešto rekao kao oni će da otmu vaše žene, kao muslimani će to da urade i kao zaštitite svoje žene. I tako je motivisao da oni napadnu muslimane. Hazreti Huzeifa je nosio zastavu, a prije toga je nosio Abdullah bin Haus. Ali on bio ubijen i Sabit je nosio zastavu Ensarija. Ovo je bio vrlo, vrlo strašan i težak rat. Prije ovoga muslimani nisu nikada se morali boriti na ovakav grozan način sa previše ratovanja. U ovom ratu mnogi muslimani su postali šehidi, a Benu Huneifa je ponovo, oni su uzeli Muđada natrag, pomogli su mu da pobjegne muslimana. Onda su oni krenuli prema šatoru Hazreti Halida bin Velida u kojem se nalazila njegova supruga. Oni su željeli da je ubiju. Onda je Muđasir rekao ja joj dajem zaštitu i zaustavljam vas da je ubijete. On je rekao možete da se borite sa muškarcima i oni su tad i taj šator su rasjekli i bila je velika borba. Ljudi iz Benu Hanifa su napadali svom silom. Nekada muslimani su bili napredniji, nekada oni. Na taj dan Sabit, Hazreti Huzeifa i svi ovi ashabi poznati su postali su šehidi. Kada je Hazreti Halid vidio stanje muslimana, naredio je da se sva plemena razdvoje, tako da može da zna odakle muslimani su najviše napadani. Onda je poredao i rekao je danas naše stanje vrlo sramno. Ovo nije bio najbolji dan za muslimane. A Muselima je i dalje stajao na svom mjestu. Hazreti Halid je shvatio da dok Muselima ne bude ubijen, da se borba neće završiti. Onda je krenuo na njemu i dizao je jake slogane za rat. I onda bi govorio ja Muhammed. I ko bi god došao ispred njega bio bi pogubljen. Kada su to muslimani vidjeli, ohrabrili su se. Onda je on pozvao Musejlimu, ali on se nije javljao. On je pobjegao sa svojim narodom na neko drugo mjesto da bi se zaštitio. I zatvorio je vrata iza sebe u tog nekog mjesta gdje je otišao. Tada su muslimani okružili to mjesto. Hazreti Bara bin Malik govori, on im je govorio muslimanima, o muslimani dignite me na taj zid. Ali oni su rekli ne. Ali Hazreti Bara nije prihvatio ovo. On je nastavio da insistira. On je rekao na bilo koji način samo me ubacite u tu kuću ili to mjesto gdje se je krio on. Muslimani su ga prebacili preko tog zida i onda je on utrčao tamo i otvorio je vrata iznutra. Muslimani su onda ušli zato što je on otvorio im vrata i borba se opet započela. Vaši je ubio Musejlimu. To je Vaši, ona ista osoba koja je ubila Hazreti Hamzu radijallahu anhu. U drugom hadisu se govori da je bio Vaši još jedan Ensarija i da su ga oni zajedno ubili. Vaši je bacio nešto prema Musejlimi, a da je Ensarija ga sa svojim mačem napao. Oba dvojica su napali u isto vrijeme i zato je Vaši poslije govorio da Allah najbolje zna čije oružje ga prvo ubilo ili od njih dvojice. Hazreti Abdullah bin Umar prenosi
da je neka osoba glas rekla Musailima je ubijen. I zato zbog toga se govori da je najvjerovatnije Vaši ga ubio. Hazreti Halidi preko tog muđa je pokušao da nađe Muselimu, njegovo mrtvo tijelo. On kaže, ljudi koji su se borili protiv muslimana, oni su bili vrlo iskusni ratnici, ali i muslimani su bili vrlo iskusni u svojim bataljonima. I su odlučili, ako se budu borili još, bit će još više mrtvi i složili su se da se dogovore. Dogovor je bio da više neće nikoga ubijati i da ih neće zarobljavati. Muđa je odgovorio, koji je bio veliki mudrac. Rekao je, ja ću da odem i da razgovaram sa svojim ljudima i poslije toga ću se vratiti i dati ti odgovor. Musalima je već bio ubijen i nisu imali neku veliku snagu. Kako god, ovaj čovjek je bio veliki zlikovac. Došao je svom narodu i vidio je da su samo žene i vrlo slab, ostatak je sve ostalo najslabija vojska. On je stavio nakit na njihove žene. On je maskirao taj narod i rekao kao idite i kao da oni govore da se bune protiv tog dogovora. I onda je došao kod Hazreti Halida radijallahu anhu i rekao, moji ljudi ne prihvataju tvoj ugovor. To jeste ugovor da on njih ostavi žive, ali da će im pokupiti svo imovinu njihovu. On kaže, rekao je, ja ne mogu ništa uraditi zato što oni ne prihvataju tvoj prijedlog. Hazreti Halid je pogledao taj njegov narod i vidio je da su to sve bile žene koje su bile maskirane. Hazreti Halid je htio da se vrati natrag kao pobjednik i on je onda rekao, u redu, uzet ćemo pola od toga. Prema nekim hadisima se prenosi i da je rekao 1/4 te imovine da će da uzmu. On je želio ovaj rat da se okonča, se vrati. Tada je 300 muhadžira i ensarija u tom ratu poginulo. U tom mjestu Akraba iz Benu Hanifa nevjernika je poginulo oko 7000. Kada se ova vojska vratila u Medinu, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao svome sinu Abdullahu, zašto ti nisi postao šehid? Zeid je postao šehid. Zašto si došao ispred mene? Na ovo je Hazreti Abdullah odgovorio, Hazreti Zeid je tražio od Allaha da postane šehid i Allah mu je uslušao njegovu dovu. Ja sam želio da i ja postanem šehid, ali nisam. Te godine Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, posle toliko gubitka muslimana, je naredio da se časni Kur'an sakupi tako da se ne bi neki dijelovi izgubili od njega. Ovo su bili dalji od bitke Jemama. Hazreti Abdullah bin Makrama je sljedeći ashab kojeg ću da spomenem. Abdullah bin Mahrama je bilo njegovo ime, a titula Muhammed. Bio je iz Benu Amir bin Rui plemena. Abdullah bin Akbar je također bilo poznato njegovo ime i on je bio među prvim muslimanima. Mahrama bin Abdul Uzama je bio njegov otac. Imao je kćerku sa Zeynep binti Sraka. On je bio među prvim muslimanima. Hazreti Abdullah bin Mahrama je učestvovao u 2 migracije, jedna u Abesiniju, a druga u Medinu. Ibn Isak prenosi u vezi Abdullaha bin Mahrama da je on bio ashab koji je sa Hazreti Džaferom otišao u Abesiniju i drugi su također posvjedočili ovu njegovu migraciju u Abesiniju. Kada je došao u Medinu, boravio je u kući Hazreti Kulsuna. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Farva Ensarija. On je učestvovao u bitci na Bedru i svim ostalim bitkama poslije. U toku bitke na Bedru imao je 30 godina. On je postao šehid u toku bitke
Jemama u 41. godini. Hazreti Abdullah bin Mahrama je imao ogromnu želju da bude šehid na Allahovom putu. Često bi dovio Allahu i rekao: ne dozvoli mi da umrem dok na svakom dijelu mog tijela ne bude rana ili ožiljak od borbe na Allahov putu. I tako na dan bitke Jemama on je imao toliko rana na svom tijelu od kojih je poslije i podlegao. On je bio vrlo blagoslovljena i hrabra osoba i čak i kao dok je bio mlad on je puno obožavao i klanjao je. U hadisu se spominje da je prenosilac otišao sa Hazreti Abdullahom bin Mahrama i oslobođenim robom od jednog ashaba koji se zvao Hazreti Salem i oni su muzli koze i on kaže na taj dan bio je moj red da pomuzu koze tako da vojnici imaju mlijeko. On kaže tada sam vidio u borbi da je Hazreti ugledao ovoga ashaba kojeg spominjemo da je bio puno ranjen, a ovo prenosi Abdullah bin Umar. I on mu je rekao: o Abdullah bin Umar, pitao je da li oni koji poste, da li su prekinuli svoj post zato što je bila već noć. On kaže: ja sam mu odgovorio da jesam. On je rekao: stavi malo vode u moj štit, ja trebam da također da se omrsim. On je tada postio. Hazreti Abdullah bin Umar govori: ja sam otišao da donesem vode i dok sam se ja vratio on je već bio preminuo. Hazreti Amar bin Mabid je sljedeći ashab kojeg ću da spomenem. Njegovo ime je također poznato kao Umeir bin Mabid na nekim mjestima. Njegov otac se je zvao Mabid bin Azar. On je pripadao ensarijskom plemenu Aus, koji su ogranak od Benu Zubeja. On je učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On u toku bitke Hunein, on je bio među tim 100 ashaba za koji je rečeno da je uzvišeni Allah bio njihova zaštita. On je stajao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao štit. Spomenuto je u jednom hadisu da je Hazreti Abdullah bin Umar rekao: na dan bitke na Huneinu naše stanje je bilo tako da 2 muslimanske zajednice su bile tu i nije bilo možda 100 muslimana koji su ostali uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U bitci Hunein oni istrajni ashabi koji su ostali uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, postoje razni brojevi u vezi koliko je njih bilo i u vezi ovoga od raznih historičara i prenosioca hadisa. Prema njemu broj ashaba je bio oko 80 ili najviše do 100, dok drugi govore da ih je bilo 100. U svakom slučaju nije ih bilo mnogo. Sljedeći ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Numan bin Malik. Njegovo ime je također zabilježeno na drugi način. Numan ibn Kakeb ibn Kakeb prema Buhariju. Alama Badruddin Ani, koji je bio učenjak, u komentaru u Buhariju on kaže da Ibn Kukl puno ime je bilo Numan bin Malik bin Salaba bin Asrab. Salaba ili Asram je također iz Kakeb. Spominje se da je njegov otac da se je zvao Numan i zbog toga su njega zvali Numan bin Kakeb. Njegov otac je zvao Malik bin Salaba, a majka bin Tizijad. Hazreti Muđezir je bila njegova sestra. On je bio poznat kao Kankab i Ibn Hišam spominje
da je on iz Benu Nad plemena. U to vrijeme ljudi koji su bili poznati kao Kavakila, to su bili poglavice koje su, ako bi neko tražio od njih zaštitu, oni bi im dali zaštitu i rekli slobodno se krećite, nikom ne smije ništa u tom smislu. I njima bi bila data od tih poglavica strijela koja je značila da su oni pod zaštitom. Ibn Hišam također, koji je historičar, prenosi stvar da kada bi poglavice davale zaštitu, oni bi dali strijelu i rekli možete da se krećete s njom svugdje u našem mjestu. Salima Bildat je bio njegov djed koji je također bio Kavakel, to je bio jedan od onih koji je davao zaštitu drugima. Ganaf bin Auf koji je poglavica Hazrađ plemena i on je bio Kavakel, davao je zaštitu. I Hazreti Sad bin Ubada je također bio zvat Kavakel. Plemena Ganam benu Auf, to su bila plemena koja su također bila poznata kao plemena Kavakel, plemena koja daju zaštitu. Hazreti Numan bin Malik je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. On je postao šehid u bitci na Uhudu. Safvan bin Umeja ga je ubio, a prema drugom hadisu prenosi se da ga je ubio Aban bin Sejd. Hazreti Numan bin Malik, Hazreti Muđezir bin Zijad i Hazreti Ubada Hishas, njih trojica su bili ukopati u isti mezar na Uhudu. Spomenuje se da je Hazreti Numan bin Malik kada je krenuo na Uhud u toku tog putovanja rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: Ja Resulallah, kunem se Allahom, zasigurno ću otići u džennet. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: Kako to znaš? On je rekao: Radi toga što se ja kunem Allahom da nema niko vrijedni da se obožava osim njega i kunem se njim da si ti Božji poslanik. I od toga što ja nikada neću da napustim borbu. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao: Ti si uistinu, govoriš istinu. I istog dana on je postao šehid. Halid bin Abu Malik prenosi, kaže, našao sam zapisano ovo u knjigu od mog oca da Hazreti Numan bin Kavakil Ensarija da se je molio. On je rekao: O moj gospodaru, ja se kunem da ni sunce neće zaći, a ja ću kao bogalj da budem u džennetu. On je bio je sakat i tog istog dana on je postao šehid. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah je primio njegove dove, jer ja sam vidio u viziji, bilo mi je rečeno od uzvišenog Allaha da on hoda u džennetu. I on nije bio sakat i nije hramao, izgledao je zdrav. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi, on kaže: Došao sam kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na Hajberu. Tada su ashabi i časni poslanik već bili pobjedili tu bitku. I rekao sam: O Allahov poslaniče, dozvoli mi da uzmem dio ratnog plijena. Drugi ashab je rekao: O Allahov poslaniče, nemoj mu dati dio ratnog plijena. Prijevod malo nije jasan, ali mislim da je rekao da mu ne daje zbog toga što je on pripadao plemenu koje je ubilo Hazreti Numana. Ovaj prenosilac također govori, on ne zna da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad dao im udio tog ratnog plijena. Hazreti Džabir prenosi da je Hazreti Numan bin Kavakil
došao jednom kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: O Allahov poslaniče, ako ja budem klanjao obavezne namaze i budem postio mjesec Ramazan, i ako kažem da one stvari koje su zabranjene, da su zabranjene, a stvari koje su dozvoljene, kažem da su dozvoljene, i ne budem prelazio ove granice, da li ću ja otići u džennet? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. On je tada rekao: tako mi Allaha, ja neću prelaziti ove granice. Hazreti Džabir također prenosi da je Numan bin Kuakil ušao u džamiju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je držao hudbu, bio je petak. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Numan, klanjaj 2 rekata sunneta. Hazur kaže ovo je također što nailazimo na različito mišljenje u vezi sunneta. A tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu rekao: klanjaj 2 rekata sunneta i klanjaj ih brže, tako da ne propusti džumu. Onda je on rekao: ako iko od vas dođe, a imam je već počeo da govori hudbu, trebate da klanjate 2 rekata sunneta, ali nemoj da budu dugi. Znači 2 rekata mora se klanjati ako je hudba već početa. Hubejb bin Adi Ensarija je sljedeći ashab kojeg ću da spomenem. On je pripadao ensarijskom plemenu Aus. Hazreti Umir bin Abu Wakas, kada je preselio iz Mekke u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hubejba bin Adi. Hazreti Hubejb bin Adi je učestvovao u bitci na Bedru i on je ubio Harisa bin Amar u ovoj borbi. U bitci na Bedri on se brinuo o hrani muhadžira. Hazreti Hubejb je u 4. godini poslije hidžre učestvovao u događaju Radži. U Buhariju događaj Radži se spominje na sljedeći način. Hazreti Hurejra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio grupu od 10 ashaba. Asim bin Sabit Ensarija, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem postavio njega za vođu ove grupe. Ova grupa je otišla i stigli su na mjesto Bada. To mjesto je između Usfan i Mekke. Neko je javio plemenu Benu Lahjan. Oni su bili dio nekog plemena. Kad su oni čuli da su ti muslimani u toj blizini, ljudi iz Benu Lahjan, oko 200 njih koji su bili vrlo naoružani, došli su kod ovih muslimana. Oni su pratili njihova stopala kud su muslimani ti prošli, dok su konačno ugledali to mjesto gdje su oni se zaustavili. Tu su oni jeli hurme. Znači to mjesto, oni su morali se, malo su jeli hurmi i tako su ovi vidjeli da su oni tu odmarali, jer su ostale košpe od hurmi i još neki njihovi predmeti. Kada su ovo vidjeli ovi nevjernici, oni su rekli: ovo su hurme iz Jastreba, to jeste Medine, i znali su da je to ta grupa muslimana, i tako nastavili su da prate njihov tragove koji stali u pijesku. I kad je neko ih ugledao da su išli za njima, oni su se sakrili iza nekog mjesta koje je bilo malo izdignuto kao brdašce. Ovi nevjernici su rekli da se oni predaju i da ih, ako to urade, neće nikoga od njih ubiti.
Asim bin Sabit, koji je bio vođa ove delegacije, je rekao, ja da vam se predam, to značilo da sa ovog brda siđem kao nevjernik, a to se nikada neće desiti. Onda se zamolio i rekao, o Allahu, javi poslaniku u vezi ovog našeg događaja. Tada su nevjernici počeli da bacaju strijele na njih i uz Asima još 7 ashaba su bili ubijeni. 3 njih koji su ostali, vjerujući da nevjernici govore istinu, sišli su s brda kod njih. Kada su sišli s tog brda, nevjernici su ih uhapsili. Oni su odvezali svoje lukove i svezali tim konopcem. I ova jedna osoba od 3, on je rekao, to je sve što ćete dobiti, ja ne idem sa vama. Moj izlaz je da postanem šehid. Ja sam ovdje, ako želite da me ubijete, ubijte me. I oni su ga pokušali da nasilu, da on hoda i pokušali su da promijene njegovo mišljenje, da on krene, ali on nije to htjeo i tako da ga ubili na tom mjestu i onda su 2 ashaba ostali od te grupe. I oni su prodali ovu 2 ashaba kad su došli u Meku. Ovo je bilo poslije bitke na Bedru. Hubejba je kupio Haris bin Nofel, jer Hubejb je ubio njegovog oca na Bedru. Jedan prenosioc govori u hadisu da je kćerka od Harisa ovo mu rekla. Oni koji su ga zatvorili i koji su se složili da ga ubiju, svi su bili složni da trebaju da ga ubiju. Hubejb u toku zatvoreništva, Hazur kaže, je vrlo poznat događaj. Hubejb je želio nešto da uradi, pitao je za nož ili nešto oštro. Ona kaže, ja sam tad vidjela, moj sin je prišao Hubejbu i on ga je stavio na svoje krilo. Kad sam to ugledala, ja sam postala puno nemirna i Hubejb je vidio to na mom licu i rekao, da li se ti bojiš da ću da ubijem tvoje dijete? Rekao je, ja nisam takva osoba da bi uradio nešto tako. Kćerka od Harisa bi govorila, kunem se Bogom, nikada nisam vidjela zatvorenika da je dobar kao Hubejb. Ona također kaže, kunem se Bogom, jednog dana sam ga vidjela da je imao grožđa u svojoj ruci i jeo je. On je tada bio zavezan u lance i u to vrijeme nije bilo voća u Meki. I ona kaže, ja sam rekla, ovo je Allah podario Hubejbu. Kada su ga nevjernici odveli da ga ubiju na određeno mjesto, on ih je pitao, možete li mi dozvoliti da klanjam 2 rekata namaza? Oni su mu dozvolili i on je klanjao 2 rekata i onda im je rekao, nemojte misliti da ja tražim da klanjam, da se ja bojim smrti i da svoje vrijeme produžavam. I nisam htio dugo da klanjam zato da vi ne bi pomislili da ja produžavam svoj život ovako na ovaj način. Onda on kaže, molio sam se, o Allahu, pogubi jednog po jednog od njih. Znači kada je njegovo vrijeme došlo da ga ubiju, on je se molio Allahu, o Allahu, ubi ga jednog, ubi njih tih koji su bili prisutni jednog po jednog. Onda je također izrecitovao nekoliko stihova koji su značili, mene će da ubiju, ali sve dok sam musliman i dok sam pokoran, nije me briga na koju stranu moje tijelo će da padne. A moja smrt je samo radi Allaha.
Ako bude želio, on će dati blagoslove tijelu koje će da bude isječeno. Ilama, koji je komentator Buharija u vezi događaja Rađi, u jednom komentaru od hadisa zabilježio je da Hazret Hubejb u vrijeme kad su ga htjeli ubiti se molio Allahume asihim adada. O Allahu, izbroji broj ovih neprijatelja, izbroji ih jednog po jednog, tako da i možeš osvetiti im se u tom smislu. Na drugom mjestu je zabilježeno da je rekao izbroji ih jednog po jednog i ne ostavlja ih na miru ni jednog od njih. Poslije ta 2 rekata, sin od tog Harisa, Utba ga je ubio. Postoji još hadis u Buhariju, prema njemu Hazreti Hubejb bio ubijen od druge osobe. I Hubejb je bio taj koji poslije njega, ako neko treba da bude ubijen, kao odatle potiče ta praksa da 2 rekata klanjaju prije nego što su pogubljeni. Asim bin Sabit, njegova dova je bila primljena da bude šehid, a časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojim ashabima kada se on molio o Allahu, informiši časnog poslanika o našem događaju i našem stanju. Kada se vođa ove delegacije od muslimana Asim molio Allahu, njegova molitva je bila primljena od Allaha, jer je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima šta se desilo na dan i koje su bolove i poteškoće njegovi ashabi kroz šta su prošli. Kada su neki ljudi rekli nevjernicima da je Asim ubijen, oni su poslali neke ljude da donesu neki dio njegovog tijela, tako radi te osvete i mržnje prema njemu, jer na dan Bedra Asim je ubio neke velikane iz Mekke, ali uzvišeni Allah nije dozvolio, pčele su prekrile njegovo cijelo tijelo i oni nisu mogli prići njemu. I neprijatelji nisu mogli da njegovo tijelo iskomadaju. Kada je Hazreti Hubejb bio ubijen ili kad je trebao da bude ubijen, u to vrijeme on je rekao sljedeće: O Allahu, ja nemam načina da pošaljem selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda molim te pošalji moj selam i moj pozdrav časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Hubejb izašao na tu mjesto uzbrdicu gdje će da ga ubiju, kada su nevjernici čuli njegovu dovu Allahu, koju je rekao: O Allahu, prebroj ih sviju i jednog po jednog ih dokrajči, neki od njih su tako postali prestrašeni da su pali na zemlju. Ni godina dana nije prošla od Hazreti Hubejbove smrti, osim te osobe koja je pala kada je čuo te riječi. Svi ostali su bili pogubljeni i mrtvi. Hazreti Muavija bin Abu Sufjan prenosi, kaže da je bio prisutan na taj dan sa svojim ocem. Kada je moj otac čuo ovu molitvu Hazreti Hubejba, mi smo pali na zemlju od straha. U ovom drugom hadisu stoji da je bilo više ljudi koji su pali na zemlju, dok u prvom kaže jedna osoba. Abu Jahja bin Šireid, koji je bio prisutan, Ubejda bin Hakim i Umeja bin Utma, oni su bili prisutni tu. Također se prenosi da je Melek Džibril došao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme i informisao ga je u vezi ovog događaja, što je poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima. Ashabi kažu, tog dana časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjeo
i rekao: Ve alejkumu selam ja Hubeib, to jeste o Hubeib, neka je Božji mir i blagoslov na tebe. I onda je rekao da su Kurejšije ubili. Tako da je uzvišeni Allah uslišao njegovu molitvu da prenese selam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo se nalazi u komentaru Sahih Buhari. Kada je Hazreti Hubeib bio ubijen, nevjernici su, ovi mnogobošci, su okretali njegovu glavu od kible na drugu stranu. Kako god, kad bi se vraćali, on bi bio okrenut prema kibli. Oni bi opet okretali njegovo lice na drugoj strani, ali bi se vraćalo na istu prema kibli i poslije su ga ostavili. U drugom hadisu se prenosi da su ga objesili na neku granu i da su ga boli sve dok nije preminuo. Jedan od tih osoba koji se nalazio tad u tom događaju prešao je na islam, postao je musliman i u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, kad bi god neko spomenuo događaj Hazreti Hubeiba i kakvu okrutnost su uradili prema njemu, taj čovjek koji je sada bio musliman, on bi se počeo tresti. Hazur kaže, postoje još spomenut komentara u vezi ovoga ashaba koje ću ja da spomenem poslije. Sada želim da spomenem da Ured za historija Ahmedijata, oni su otvorili novu web stranicu koja je na urdu jeziku i na engleskom jeziku. Tu je zabilježena, možete čitati o historiji Ahmedijata, o mnogim događajima u toku vremena Ahmedijata, u vezi života obećanog Mesija alejhi selam, njegovih halifa, njegovih ashaba, šehida iz Ahmedija zajednice, u vezi derviša iz Kadijana, u vezi misionara i mnogih drugih zanimljivih novosti u vezi historije Ahmedijata. Također imaju slike iz historije, sve knjige u vezi Tahrik i Ahmedijat, historije Ahmedijata tu možete naći. Mnoge različite informacije, članci i slike mogu da se nađu. Vrlo važni sastanci zajednice, institucije za edukaciju, bolnice i mnogi. Možete o svemu tome da čitate na tom web sajtu. Također tu YouTube kanal je povezan s tom web stranicom. Razni dokumentarni filmovi su tu. Znači od početka zajednice pa sve do sada svi razni i važni događaji su zabilježeni i možete čitati o njima na ovoj web stranici. Hazur kaže, inšallah, poslije hudbe i džume ja ću da otvori taj website da bude za sve korisnike. Sljedeće želim da spomenem o tužnim vijestima u zajednici. Naš stari misionar Safir Kuršid Saheb je preminuo. On je bio misionar u Africi i raznim drugim mjestima. On je također bio menadžer za štampu. Preminuo je 16. septembra u 75. godini. Imao je srčani udar. Sigurno smo Allahovi, njemu se svi vraćamo. Ja ću da klanjam njegovu dženazu u odsustvu. On je bio unuk od ashaba obećanog Mesija alejhi selama. On je dao svoj život za službu džemata. Također njegov otac je bio Vakfe Zindagi, neko ko je cijeli život radio za džemat. Drugi halifa mu je dao mu je da se brine u eri Sint u vezi posjeda i farmi džematskih. Onda je njegova majka sanjala i 1961. godine on je započeo džamija Ahmedija u Rabvi. 1970. je dobio diplomu za džamiju. Imao je
žene. S prvom je imao kćerku, s drugom nije imao djece. Njegova kćerka je supruga od Džemila Ahmed sahiba i ona živi ovdje. Kada je diplomirao džamiju, neko vrijeme je boravio je u Rabbi. Poslije je toga otišao u Čakval, tu je služio kao misionar. S njim je Hazreti Hakim Abdul Sahib također služio, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. 1972. godine premješten je u Sierra Leone. On kaže, savjet koji mu je treći halifa dao jeste da voli ljude iz Afrike i da im pokazuje veliku ljubav prema njima. On kaže, ja sam uvijek se držao ovog savjeta. On govori o jednom događaju u kojemu je Allah pomogao. Jednom je putovao dugo vrijeme sa jednim starijim Ahmedi muslimanom koji je iz Afrike i išli su do jednog sela i put je bio dugi i nije bio siguran put. On kaže, kad smo stigli tu, poglavica toga sela nije bio prisutan i mi smo otišli kod glavnog imama u tom selu, koji je odbio da nas primi i poslao nas natrag. On kaže, bila je noć, nije imali nigdje da se zaustavimo i krenuli smo nazad kući. On kaže, ovo je bila kao džungla mjesto i navečer bi isto valovi nadošli vode. On kaže, mi smo bili vrlo zabrinuti vraćajući se po noći u ovom mjestu, ali odjedanput smo čuli da nas neko zove. Ta osoba je bila na jednoj uzbrdici, stojao je. Ugostio nas je u neku svoju malu tu kućicu. Onda smo mi čuli drugi glas koji nas je zvao. Neki ljudi su nas zvali. Oni su došli i rekli da glavni imam nas zove natrag. Kada je vratio, on je počeo da ima ogromnu, jaku glavobolju i onda je naredio svom narodu tu da idu za njima. Rekao je, možda zbog toga što sam ja vratio njih dvojicu, da imam glavobolju. On kaže, mi smo se vratili, on je skupio ljude iz sela i kaže, tu noć smo mi govorili njima o medijatu. On kaže, 10 do 12 ljudi te iste noći je primilo Ahmedijat. On kaže, a za glavobolju tog imama mi smo proučili suru Al-Fatihu. I uz Allahovu pomoć njegova glavobolja je prestala. I ovako je uzvišeni Allah njima pružio njegovu pomoć da prenoće tu, a ne samo to, također u istu večer su ljudi primili Ahmedijat. U Sierra Leoneu on je radio kao glavni za štampu. On je započeo tu štampu tu. Treći halifa je poslao i naredio kako to da se uradi. Prva štampa nije bila uspješna, ali poslije drugi put kada je pokušao, bilo je vrlo uspješno. Treći halifa ga je često hvalio u vezi njegove vrijednog rada u što se tiče štampanja. Onda poslije je bio poslat u Nigeriju i tu je također uspostavio štampu za Ahmedija muslimansku zajednicu koja je bila vrlo uspješna. Tu je također doživio predu, jedan od njegovih prstiju je upao u tu mašinu i bio je puno pozlijeđen i nikako mu nije prestajao. Tako kad je treći halifa bio u Europi, on je poslao poruku da on treba da dođe na liječenje. On je došao u London i uz Allahovu pomoć njegova ruka je ozdravila. Također Hazur kaže, kada je štampa Ahmedija muslimanske zajednice ovdje u Londonu bila uspostavljena, četvrti halifa je poslao po njega i on je bio dio tog tima koji je radio na tome. I hvala uzvišenom Allahu, ova štampa danas je uspješna. 17 godina je služio u Africi, u raznim mjestima. Onda da je halifa posjećivao Afriku 1978. godine, rekao mu je da ode u Kamerun, da započne zajednicu i u tom mjestu. Sa velikim
naporima je dobio tu vizu i ostao je mjesec dana u Kamerun i započeo zajednicu tu. Tu je mnogo prilika mu se otvorilo da govori o islamu i Ahmedijatu i imao je razne intervjue na radiju i hvala uzvišenom Allahu toku tog njegovog putovanja tu jedna porodica je prešla na islam. 1988. se vratio u Pakistan, u Lahoru je služio kao misionar, također je dolazio i u London na dželse i na različite skupove. On bi služio u uredu od privatnog sekretara. Od 1991. godine radio je kao menadžer za štampu i onda je dobio moždani udar i poslije toga se razbolio i poslije se penzionisao. Uzvišeni Allah mu podari svoj oprost i milost i podigne njegov status. On ima jednu kćerku i da uzvišeni Allah joj podari sabor, također njegovoj suprugi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله